znači prvenstvenu zemlju koji radimo vino. Najjedno prirodno. Evo večeras ćemo imati prezentaciju, odnosno promociju naše novoosnovane udruge Vina Bujštine Vini del Bujeze. Prije 2 godine otprilike na pozivu našeg prijatelja glazbenika Gorana Kauzlarića Grifa mi smo snimili pjesmu i video spot Dignimo čaše Ancora brindisi. To je bila jedna ovako simpatična stvar. I onda kad smo vidjeli da između nas vlada ova pozitivna atmosfera, lijepo druženje, onda smo došli do te ideje da to pretvorimo u nešto više. Konkretno da osnovamo neku udrugu koja će biti znači jedna korisna stvar, jedan dugoročni projekt za ovo područje kompletno. Ova udruga je sada registrirana na papiru, ali mi smo bili udruga prije udruge. Znači sve su to dečki s kojima ili smo svirali, ili smo igrali nogomet, ili smo se družili u podrumima, ili smo imali neke rođendane. Znači mi smo bili skupa prije nego što smo nastavili to na papiru. I onda kad je već to samo tako prirodno, zašto ne bismo i stavili na papiru, a od svega toga izvukli još i više. Bujština je ono, rekli smo, što je u Francuskoj Provansva, u Italiji Toskana, u Hrvatskoj Istra, u Istri je to Bujština. I mislim da zaslužuje jednu takvu udrugu koja će upravo narasti na jednoj kvaliteti i prepoznatljivosti što čini proizvod svih tih vinara. Mi imamo inače najširi asortiman vina vjerovatno u Istri, imamo čak 16 sorata raznih grožđa i od tih pravimo preko 20 etiketa vina, tako da se ljudi mogu zadovoljiti sa raznim etiketama i razne vine. Biti tu među 10 koji će biti šefova ovih dana koji će se vrtiti, ja mislim da moramo biti više nego zadovoljni da su nas pozvali. Gurme je uvijek odličan, vina su izvanredna kao i svake godine. Jedna je bila vila, druga se čulenom svitlila, usna čuletne jede, letne na osne druge, gorile su tu.